sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Veliki prijatelj srpskog naroda, poslanik u francuskom parlamentu i jaka politička ličnost na francuskoj političkoj sceni, Claude Gauguin, nije uspio da se izbori sa koronavirusom. Preminuo je u svojoj 75. godini. Ovaj izuzetan čovjek će ostati upamćen kod Srba u francuskoj počinjenici da je 2014. godine učinio da njegova opština u kojoj je bio gradonačelnik donira Srbiji pomoć u novcu u iznosu od 50.000 eura usled katastrofalnih poplava, prenosi portal Svi Srbi u Parizu.